Poštovani gospodine povjereniče, želim jasno poručiti da podržavam TAP, podržavam Trans-Adriatic Pipeline, ali želim isto tako jasno reći da se želim solidarizirati s onima koji će trpiti zbog toga. I tu moramo pomoći svakome onome koji zaista iskreno želi podržati velike projekte bitne za Europsku uniju, ali istovremeno moramo upravo na taj način pristupiti građanima i pokazati našu solidarnost s njima. I zato se ja želim solidarizirati sa kolegicom iz Pulje, iz Italije, kao što znam da isto tako kao i kod nas u Hrvatskoj postoje slični problemi. LNG terminal koji se želi napraviti na otoku Krku, znači taj terminal kojega će financirati Europska komisija sa novcima koje mi odobravamo ovdje u Europskom parlamentu, ima problema ozbiljnih u svojoj izvedbi. U namjeri tehnologije koju se želi sada nametnuti je nešto što je potpuno neprihvatljivo. Načelo partnerstva sa lokalnom zajednicom nitko ovdje ne poštuje. Mi znamo da imamo to načelo u Europskoj uniji. Evo, ovdje imam zaključak Županijske skupštine Primorsko-goranske županije u kojoj se jasno kaže da oni jesu za izgradnju LNG terminala na otoku Krku, ali nisu za plutajući terminal, pogotovo ne za plutajući s tehnologijom koja se sada nudi. Znači, ako već imamo partnere koji je spreman trpjeti i prihvatiti jedan LNG terminal, pa napravimo ga tako da on bude prihvatljiv za okoliš i prihvatljiv za sve koji žele taj terminal. Naravno da govorimo o tome da treba potrošiti nešto malo više novca, jer treba napraviti terminal na kopnu, a ne plutajući, pogotovo ne taj kakav se sad zamišlja, s tehnologijom da jedemo možda kvarnerske škampe pune klora. Pa valjda nam to nije cilj. Valjda nam nije cilj uništiti turizam. Valjda nam nije cilj uništiti podmorje i morske organizme na Kvarneru. Dakle, ono za što ja želim se založiti i ovom prilikom je učinimo ono što je najbolje za ljude i za njihov život. Jer i druga odluka koju imamo, evo, zaključak od općine Omišalj, koji također govori o tome da prihvaća kopneni terminal, ali ne onakav kakav se predlaže. I zašto mi dajemo novac za nešto za što građani ne žele? I nema partnerstva s tim građanima. Dakle, želim poručiti da osim te lokacije, znamo jako dobro da na sjevernom Jadranu imamo mogućnost i drugih lokacija, koje su čak i bolje nego što je taj kopneni terminal na Krku. Imamo na Urinju već, da tako kažem, devastiran prostor, u Plominu je također devastiran prostor i puno bi bolje bilo naći drugu lokaciju. Ali ako se ne želi odustati od lokacije na otoku Krku, dajmo to učinimo napokon u partnerstvu s građanima.